Allahu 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 Allah Allahu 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Vjera je obhođenje. U ovim našim emisijama govorimo kako da se jedan vjernik musliman i vjernica muslimanka, kako da se obhode sa svim ljudima s kojima se svakodnevno susreću, s raznim kategorijama, vrstama ljudi, od svojih roditelja, svoje djece, supružnika, komšija, bližnje, daljnje, rodbine i sl. Također, u našoj prošloj emisiji otpočeli smo govor o ophođenju s jednom posebnom vrstom ljudi i onome što oni imaju pri sebi. Govorimo o ophođenju s učenim ljudima. Kako da se ophodimo, mi muslimani, spram naših učenih ljudi koji nose vjeru islam, koji nas podučavaju našoj vjeri islamu, da bismo znali na ispravan način ophoditi se prema njima, na način kako to dolikuje, kako to od nas naša vjera islam traži, prije svega moramo se upoznati s važnošću onoga što oni nose sa sobom, s važnošću znanja. Kolika je važnost znanja u islamu, koliko islam traži da se traži nauka, da se uči nauka iz islama, islamsko znanje i slično. Pa smo u našoj prošloj emisiji u ovom našem serijalu govorili o vrijednostima i važnostima islamskog znanja kroz kuranske ajete, riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, zatim hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i govore islamskih učenjaka. Mogli smo da vidimo kroz te kuranske ajete da Allah subhanahu wa ta'ala nije naredio Kur'anu Kerimu ni u jednom nekom kuranskom ajetu da njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem traži od njega Allaha subhanahu wa ta'ala povećanje neke druge blagodati mimo islamskog znanja, mimo znanja iz vjere, što ukazuje na posebnost tog znanja.
Zatim mogli smo čuti iz kuranskih ajeta da Allah subhanahu wa ta'ala na posebne stepene uzdiže učene ljude. Kod njega na posebnom stepenu, posebnom ugledu i položaju jesu učeni ljudi koji nose znanje iz vjere. Allah subhanahu wa ta'ala jasno pravi razliku između njih i onih koji nemaju znanje i također Allah subhanahu wa ta'ala njih, učene ljude na dunjaluku, na zemlji uzima za svjedoke da je Allah subhanahu wa ta'ala jedan jedini. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam pojašnjava ko bude tražio znanje iz vjere, Allah će mu time olakšati put do dženneta. Zatim kaže da doista meleki spuštaju svoja krila onome koji traži znanje. Dakle, zadovoljni su s tim njegovim postupkom, dolaze, prisustvuju skupu halki gdje se traži znanje, gdje se govori o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, doveza onoga koji traži znanje iz vjere i sl. Zatim, vrijednost učenog nad pobožnim je poput vrijednosti mjeseca kada je on pun nad bilo kojom zvijezdom. Zatim učeni su nasljednici vjerovjesnika. Doista vjerovjesnici, poslanici nisu ostavljali za sebe niti dinara, niti dirheme, već su ostavljali vjeru, pa onaj koji uzme tu vjeru uzeo je ogromno dobro. Također Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme pojasnio je u hadisu da kome Allah subhanahu wa ta'ala želi dobro da se taj i uči vjeri, da mu Allah subhanahu wa ta'ala olakša puteve do sticanja znanja iz vjere. I na kraju govor u toj našoj prošloj emisiji priveli smo sa riječima imama Ahmeda rahimehullahu ta'ala kada je govorio o vrijednostima znanja. Rekao je: "El ilmu la ya'diluhu shay idha sahhati niyya." Znanju ništa nije ravno. Od dobrovoljnih ibadeta, dakle mimo obaveznih ibadeta, znanju ništa nije ravno. Ništa nije vrijedno kao što je vrijedno šerijatsko znanje ukoliko bude ispravan nijet kod onoga koji traži to znanje. Ukoliko bude ispravan, iskren nijet kod onoga koji traži znanje. Dakle, mogli smo da čujemo kroz kuranske ajete i hadise Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koliko je značajno islamsko znanje, koliko je taj ibadet poseban kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa u svakom ibadetu neophodna je iskrenost. U svakom ibadetu vjernik i vjernica moraju biti iskreni, pa isto tako u traženju znanja, znanja iz vjere, vjernik i vjernica moraju biti iskreni. To je poseban ibadet, pa se dakle traži od njih i posebna iskrenost. Zašto u traženju znanja je neophodna iskrenost? Zbog toga što se znanje iz vjere neće moći postići ukoliko čovjek ne bude iskren u tom traženju. Ukoliko čovjek ne bude iskren u traženju šerijatskog znanja, neka dobro zna da ga on neće ni postići. Ukoliko ga postigne, to znanje neće biti beričetno. Neće dugo ostati kod njega ili neće raditi po tom znanju što će biti dokaz protiv njega. Onda to znanje, stečeno znanje iz vjere, neće biti dokaz za njega, već će biti dokaz protiv njega. Tako da je iskrenost neophodna, kako u svakom ibadetu, tako i u traženju znanja. Poznato nam je da iskrenost nije lahko ostvariti. Čak naši dobri prethodnici žalili su se na sebe, na svoje stanje, kada je riječ o iskrenosti. Govorili su: stalno nam se nijet mijenjao, stalno nam se nijet mijenjao, promijenio. Jeli, kažemo da je radi Allaha subhanahu wa ta'ala, pa uljepšamo radi nekoga drugog. Pa opet se borimo i povratimo nijet da bude namjera činjenja nekog ibadeta radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ali nam se nijet opet promijeni i slično tako. Rekli su: nema ništa teže duši ostvariti od iskrenosti, jer u iskrenosti nema ništa za nju. U iskrenosti nema ništa za nju. Sve je za druge. Zato dakle iskrenost je neophodna. Zbog toga su i islamski učenjaci svoje knjige otpočinjali sa govorom o iskrenosti. Spominjali su hadis Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem: innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Doista sva djela se vrednuju po namjeri. Sva djela se vrednuju po namjeri i svakom čovjeku pripada samo ono što je naumio. Islamski učenjak Abdurrahman ibn Mehdi rahimehullahu ta'ala rekao je: trebalo bi
svako poglavlje, trebalo bi svako predavanje, trebalo bi svako obraćanje otpočeti s ovim hadisom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, doista sva djela se vrednuju po namjeri i čovjeku pripada samo ono što je naumio. Ono što je naumio da će učiniti radi Allaha subhanahu wa ta'ala, samo zato će i biti nagrađen od Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, traženje znanja kao poseban ibadet iziskuje od nas da u njemu budemo i posebno iskreni. Zašto također napominjati na iskrenost prilikom traženja znanja mimo, dakle, toga što nećemo, ukoliko ne budemo iskreni, nećemo zasigurno postići znanje ili to znanje neće biti beričetno. Na drugoj strani, što postoje šerijatski tekstovi, postoje hadisi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam u kojima se spominje kazna za onoga koji bude tražio šerijatsko znanje, znanje iz vjere, a ne bude iskren u tom znanju. Ne bude to znanje tražio radi Allaha subhanahu wa ta'ala, već bude tražio radi nekog od dunjalučkih ciljeva. Pa tako Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže u hadisu koga bilježe mnogi islamski učenjaci, bilježe Ibn Mađe, Imam Hakim i drugi, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam: nemojte tražiti znanje da biste se nadmetali s učenima, da biste dokazivali pred drugim učenim ljudima svoju učenost, da biste s njima se nadmetali ko bolje od vas zna, da biste drugim učenim ljudima nalazili greške, osuđivali ih, odbacivali, ukazivali na njihove mahane drugim ljudima kako ih ljudi ne bi slijedili. I nemojte tražiti znanje kako biste se ismijavali sa neukima, kako biste raspravljali s neukima i kasnije ih ismijavali, odbacivali od sebe. I ne tražite znanje da biste tim znanjem privukli poglede ljudi ka vama, da ljudi samo slušaju vas, da su njihove oči uprte u vas, da kod njih zadobijete poseban položaj, posebno mjesto, da vas hvale, tapšaju i slično. Ne tražite znanje zbog toga. Ne tražite znanje da biste se nadmetali s učenima, da biste se raspravljali s neukima, da biste privukli poglede ljudi prema vama. Ko to bude činio? Kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam: فَمَنْ فَعَلَ ذَلِكَ فَنَارُ نَارُ. Ko to bude činio, neka zna da ga čeka džehennemska vatra. Neka zna da ga čeka džehennemska vatra. Također u drugom hadisu Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kaže: ko bude tražio znanje kojim se želi samo Allahovo zadovoljstvo, sa šerijatskim znanjem treba da se želi i traži samo Allahovo zadovoljstvo, Allahovo lice, međutim drugi ga bude učio radi nekog dunjalučkog cilja, taj neće osjetiti miris dženneta. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam: onaj koji bude tražio šerijatsko znanje s kojim se želi samo Allahovo zadovoljstvo, s kojim se treba tražiti samo Allahovo zadovoljstvo, nagrada od Allaha subhanahu wa ta'ala, ne od ljudi, hvala, položaj, diploma i. Već dakle, Allahovo zadovoljstvo. Ko bude tražio neki dunjalučki cilj, taj neće ni osjetiti miris dženneta. Zbog toga, dakle, neophodno je da budemo iskreni u traženju znanja. Dakle, da bismo postigli znanje, da bi to znanje bilo beričetno pri nama, da bismo se sačuvali na jednoj strani kazne koja se prijeti svim onima koji nisu iskreni, i također da bismo taj ibadet obavili na onakav način kako Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas, odnosno da ga činimo samo radi njega, Allaha subhanahu wa ta'ala. Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala kada je rekao: doista znanju ništa nije vrijedno, ništa nije jednako, ništa nije ravno, ništa nije vrijedno kao što je znanje iz vjere, ukoliko bude iskren ispravan nijet. Tada je upitan od prisutnih: a šta je to ispravan nijet? Kakav je to ispravan nijet kod traženja znanja? Kakav je to iskren nijet kod traženja znanja? A rekao je Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala da namjerava, onaj koji traži šerijatsko znanje, da namjerava svojim traženjem znanja da radi Allaha subhanahu wa ta'ala otkloni od sebe neznanje,
Dakle, da postane učen, da otkloni od sebe neznanje, da stekne znanje radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, ne radi nekoga drugog, da bi ga neko drugi hvalio ili slično, već radi Allaha subhanahu wa ta'ala, da bi otklonuo od sebe neznanje, a zatim da otkloni neznanje od drugih. Dakle, iskren nijet, ispravan nijet u traženju znanja jeste da se postigne šerijatsko znanje s kojim ćemo otkloniti od sebe neznanje, a zatim od drugih. I sve to činiti radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Da otklonimo od sebe neznanje, dakle da postanemo učeni radi Allaha, Allahovog zadovoljstva, očekujući nagradu od njega. Također da podučavamo druge, da otklanjamo od njih neznanje radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne radi njihove hvale ili da nam nešto dadnu zato što smo ih podučili i slično, već dakle čisto radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kada se kaže da je ovo iskren nijet u traženju znanja, tada da bismo na ovakav način bili iskreni, neophodno je da se pri nama nađu određene stvari, postupci, radnje kada tražimo znanje. Ukoliko nema tih postupaka kod nas, ukoliko se ne ponašamo na takav način, nećemo biti iskreni u svome traženju znanja. Makar mi pričali, makar mi spominjali da slušamo predavanja, gledamo predavanja, odlazimo u džamije na predavanja, prisustvujemo halkama gdje se govori o Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri, makar mi govorili da iskreno odlazimo na takva mjesta. Ukoliko pri nama ne bude određenih znakova, određenih pokazatelja iskrenosti, mi nećemo ni biti iskreni. Pa dakle, nekoliko je tih pokazatelja. Na prvom mjestu, ukoliko dakle slušamo predavanje, gledamo predavanje, odlazimo negdje u džamiju ili neko drugo mjesto gdje se govori o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, treba da budemo smireni na svom mjestu, da se posvetimo predavaču, da slušamo ono što nam on govori o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Dakle, da se ne pomjeramo sa svoga mjesta, da se ne okrećemo na neku drugu stranu, već da maksimalno svoje vrijeme, to koje provodimo na mjestu slušajući i gledajući predavanje, posvetimo izlagaču, posvetimo predavaču. U hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kod imama Buharije, imama Ahmeda i drugih, dakle, ti hadisi su zabilježeni, spominje se kako su ashabi, drugovi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, sjedili na skupovima vjerovjesnika alaihi salatu wa sallam. Kako su oni sjedili, kako su oni bili smireni prilikom slušanja Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, dok su slušali njega kako im govori o vjeri, kako ih savjetuje, kako im uči Kur'an, prenosi šta im to Allah subhanahu wa ta'ala naređuje, zabranjuje, savjetuje i slično. Pa stoji u tim hadisima kada se opisuje položaj i način sjedenja ashaba drugova Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam na vjerskim skupovima, kaže se ke nema ala ruusihimu tajra, kao da su na njihovim glavama bile ptice. Kao da su na njihovim glavama bile ptice, toliko su bili mirni. Odnosno, kako se kaže u pojedinim komentarima ovoga hadisa i ovih riječi, ptica ukoliko bi letjela iznad njih, mogla bi da sleti na glavu svakog od njih i da ostane mirno na toj glavi njegovoj koliko ona hoće. Dakle, on se nije vrtio, nije se pomjerao, nije se okretao nekome drugom, nije se zabavljao nečim drugim, već je pomno pratio Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Svojom spoljašnjošću bili su skoncentrisani na Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam. Pa dakle, i od nas se traži. Kako da tvrdimo da smo iskreni u traženju znanja? Kako da tvrdimo da hoćemo da od sebe otklonimo neznanje, da postignemo znanje, a nismo smireni odmah? Dakle, kod prvog detalja, taj detalj ne ispunjavamo. Nema ga kod nas. Nismo smireni na svome mjestu gdje sjedimo i slušamo predavanje. Dakle, jedan od pokazatelja naše iskrenosti u traženju znanja jeste da mirno sjedimo. Nakon toga da slušamo i svojom unutrašnjošću, dakle da upijamo ono što nam se govori o vjeri, da to prihvatamo, da pomno slušamo, da se skoncentrišemo i da razmišljamo o onome što nam se govori.
Pojedini ljudi mirno sjede na svome mjestu, međutim razmišljaju o nečemu desetom, dođu na džumu, u džamiju, slušaju hutbu, klanjaju džumu, izađu iz džamije, ne znaju o čemu je bilo govora na hutbi, uopće dakle nisu slušali imama, nisu slušali efendiju. Bili su tu prisutni, međutim o čemu je pričao imam, oni ne znaju. Dakle, razmišljali su o nečemu desetom. I kako da se takvi okoriste od te hudbe? Kako da se okoriste od predavanja, od slušanja kuranskih ajeta, hadisa, govora islamskih učenjaka, oni koji mirno sjede, ali razmišljaju o nečemu desetom, ne razmišljaju o onome što im se govori, što im se citira iz Allahove knjige ili sunneta Allahovog poslanika alihi salatu uslam. Dakle, od nas se traži da kada smo se smirili na svome mjestu, da i smirimo svoju unutrašnjost, odnosno da i svoju unutrašnjost posvetimo predavaču, da razmišljamo o onome što nam se govori. Ukoliko budemo samo smireni u svojoj spoljašnjosti, a ne budemo svoju unutrašnjost smirili, odnosno ne budemo se skoncentrisali na predavača, ta naša spoljašnja smirnost bit će nalik smirenosti licemjera, munafika. Oni, kada bi dolazili na skup Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, mirno bi sjedili. Međutim, šta je govorio Allahov poslanik alaihi salatu wasalam, o čemu je govorio, oni nisu znali. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 16. ajetu sure Muhammed, spominjući osobine munafika, kaže وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِيُوا إِلَيْكِ. I od njih munafika, licemjera, ima onih koji te slušaju. Hatta idha kharaju min indike qalu lil ladina utul ilma mada qala anifa. Međutim, kada oni izađu od tebe, kada odlaze od tebe, pitaju one učenije šta ono on malo prije reče, o čemu bi govora malo prije. Dakle, bili su prisutni, sjedili su, dolazili su, ima ih koji te slušaju, dakle dolaze i slušaju, međutim kada odlaze od tebe pitaju o čemu je bilo riječi, o čemu je bilo govora i sl. Dakle, nisu posvetili svoju unutrašnjost. Dolazili su tu samo da se kaže i za njih da su muslimani, kako se ne bi razotkrili i sl. Međutim, jeli, uopće nisu slušali šta Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam govori, pa dobro se pazimo da i mi ne budemo takvi. Dobro se pazimo da i mi ne budemo takvi. Već nastojimo da ono što slušamo, dakle da o tome razmišljamo, da jeli, budemo skoncentrisani maksimalno na govor predavača kada nam govori o vjeri. Također Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'ani Kerimu u suri Al-Munafiqun, u suri o licemjerima, spominje njihovo stanje. Pa kaže ka'annahum khushubun musannada. Oni su poput šupljih naslonjenih stabala, šupljih naslonjenih debala. Dakle, oni se naslonu na zid ili nešto drugo, slušaju te, međutim sve prolazi kroz njih, ništa se ne zadržava u njima, oni uopće ne razmišljaju, na jedno uho uđe, na drugo uho izađe, šuplji su. Zato se dobro čuvajmo da ne budemo ovakvi. Složit ćemo se kada tražimo neko drugo znanje, ne znanje iz vjere, kada tražimo ovo dunjalučko znanje koje nam je potrebno da bismo radili i zarađivali, donosili opskrbu sebi i svojoj porodicama, svojoj porodici, ženi, djeci i sl. Složit ćemo se da na ovakav način tražimo znanje, da sjedimo mirno u klupi, za stolom, slušamo predavača, razmišljamo o onome što nam se govori, jeli, i slično. Zato, dakle, vjera je preča da je na ovakav način učimo. Vjera je preča da je na ovakav način učinimo. Kako da tvrdimo da smo iskreni u traženju znanja, da iskreno tražimo znanje, kada nam se govori, mi uopće ne obraćamo pažnju na to, razmišljamo o nečemu drugom, kako da postignemo znanje? Kako da usvojimo to znanje, da prihvatimo, da otklonimo od sebe neznanje tim znanjem ako razmišljamo o nečemu drugom, ako uopće ne slušamo šta nam se govori. Dakle, drugi pokazatelj naše iskrenosti u traženju znanja jeste da se skoncentrišemo na ono što nam se govori iz vjere,
da budemo smireni i skoncentrisani. Zatim, kada se smirimo, kada budemo razmišljali onome što nam se govori iz vjere, vjerovatno ćemo čuti za nas će nešto biti od toga što čujemo nejasno. Čućemo neke nejasnoće, to će nam biti nejasno. Pa ukoliko tvrdimo da iskreno tražimo znanje, ukoliko tvrdimo da želimo da od sebe otklonimo neznanje, onda moramo pitati za sve ono što nam je nejasno. Moramo pitati za sve ono što nam je nejasno. Počesto mi čujemo predavanje, slušamo predavanje, mnogo šta nam bude nejasno, međutim ne pitamo. Ne pitamo kako da tvrdimo da želimo da otklonimo od sebe neznanje. I kako da otklonimo od sebe neznanje? A što god nam je nejasno, ne pitamo. Zašto ne pitamo? Mnogo je razloga. Prije svega, ili uopće nismo slušali predavanje. Nismo slušali predavanje. Zato ne pitamo. Nemamo šta pitati, ništa nismo ni čuli. Ništa nismo slušali. Zatim, ne pitamo jer došli smo na izlet, uopće nismo obratili pažnju na ono što nam se govori. Nismo marli, već smo došli tu samo da se vidimo s nekim drugim. Došli smo da ubijemo vrijeme, kako neki kažu, samo da nam prođe vrijeme. Nismo imali nekog drugog mjesta da izađemo na njega, pa smo došli tamo gdje se govori iz vjere. Došli smo da čujemo, hajde da vidimo šta ima tamo novo i slično. Ili nas je stid da pitamo. Ili nas je stid. U najmanju ruku stid nas je da pitamo. Međutim, trebamo znati da kod traženja vjere nema stida. Kada nam nešto bude nejasno iz vjere, ne smijemo se stiditi, već obavezno moramo pitati. Jer kako je rečeno, doista je ovo znanje vaša vjera. Doista je ovo znanje vaša vjera. Dakle, znanje koje slušamo, vjera po kojoj živimo, vjera od koje će sutra ovisiti naš konačni ishod na ahiretu, biti u džennetu ili džahennemu, vatri. Zato dakle nema stida. Što god nam bude nejasno, moramo da pitamo. I zasigurno neće postići znanje onaj koji bude stidljiv i onaj koji bude ohol. Onaj koji se bude stidio da pita, neće postići znanje. Jer većina znanja se također postiže kroz pitanja. Većina znanja postiže se kroz pitanja. Pitamo. Nismo uvijek u prilici da sjedimo, da slušamo predavanje. Već počesto, tokom svakodnevnog života, naše svakodnevnice, naiđemo na ovaj problem, naiđemo na onaj problem, trebamo nekoga da upitamo za rješenje, kako riješiti. Dakle, ukoliko ne budemo pitali, nećemo ni znati kako postupiti. Nećemo ni riješiti svoj problem, svoju nedoumicu, nećemo postići znanje. I također, onaj koji se bude oholio, koji bude smatrao da mu to nije potrebno, da on ima dovoljno znanja, on neće više ni tražiti znanje. Neće proširivati svoje znanje. Uz Allahovu subhanahu wa ta'ala dozvolu u našoj sljedećoj emisiji, ako Bog da, nastavit ćemo govoriti i još progovoriti o ovom, dakle, pokazatelju da nema stida prilikom traženja znanja kroz određene hadise Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Dakle, traženje znanja je poseban ibadet i kao takav u njemu moramo biti posebno iskreni. Da bismo postigli šerijatsko znanje, da bi ono bilo beričetno kod nas, da bismo poslije mogli raditi po tom znanju, da bismo se sačuvali na jednoj strani kazne od Allaha subhanahu wa ta'ala, jer se tim znanjem treba tražiti samo Allahovo zadovoljstvo, a ne zadovoljstvo ljudi, hvala, položaj, funkcija i slično kod ljudi, već samo Allahovo zadovoljstvo, i na drugoj strani da bismo taj ibadet obavili kao i svaki drugi ibadet onako kako Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas. Određeni znakovi, pokazatelji postoje za tu iskrenost u našem traženju znanja. Ako ih bude pri nama, mi jesmo iskreni. Ako ih ne bude, mi nismo iskreni. Ma šta mi govorili, jeli, i kakve lijepe riječi donosili, jeste iskreni smo, radi Allaha subhanahu wa ta'ala, slušamo, učimo i slično. Ukoliko tih znakova, pokazatelja ne bude pri nama, možemo pričati koliko god hoćemo. A naša stvarnost nakon, jeli, kuranski ajta i hadisa, jeli, dokaz je ponajbolji, dakle, koliko imamo znanja, koliko slušamo iz vjere, koliko učimo vjeru, koliko godina praktikujemo vjeru,
koliko imamo znanja, naša stvarnost ponajbolji je dokaz kako na koji način tražimo znanje, koliko smo iskreni u tom znanju. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas vrati našoj vjeri na najljepši mogući način. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wasallallahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Allahu, Allahu.